U Srednjoj školi za informacione tehnologije predajem muzičku umetnost. Diplomirala sam na Fakultetu za muzičku umetnost u Beogradu na klasi za opštu muzičku pedagogiju. U prosveti radim od 2007. godine, a moji učenici postižu značajne rezultate na opštinskim i gradskim takmičenjima kao i na drugim javnim nastupima. Aktivno se bavim muzikom kao kompozitor, tekstopisac i izvođač.